Na području Vojvodine tokom proteklih dana palo je do 100 litara kiše po metru kvadratnom, ali je stanje na vojvođanskim vodotocima stabilno i nema bojazni od izlivanja. Padavine su pristigle i u region Srema, ali su zbog toga prekinuti aktuelni jesenji i poljoprivredni radovi. Prema informacijama sa terena, ove padavine nisu prouzrokovale značajnije probleme na zemljištu u Šidskoj opštini, ali će doći do poboljšanja vodnog režima. Sa sremskih oranica u potpuno su skinuti usevi soje i suncokreta, a veliki deo površina pod kukuruzom. Zasejano je i nešto manje površina pod uljanom repicom nego lane zbog nepovoljnih klimatskih uslova koji su vladali tokom septembra kad je bio optimalan agrotehnički rok. Završena je i setva pšenice i ječma, tako da će vlaga u zemljištu postati nicanje i omogućiti bolju vegetaciju u narednom periodu. Ratari će sa nastavkom poslova ove jeseni krenuti čim zemljište dozvoli ulazak mehanizacije u njive, ali ih u ovom momentu već zabrinjava trenutno stanje na tržištu. Pre svega to se odnosi na cene repromaterijala, od čega najviše je dizel goriva i mineralnih hraniva. U tom pogledu idu i procene date iz Zadružnog saveza Vojvodine da je neizvesno dalje kretanje cena i da li će biti potrebnih količina hraniva za predstojeću prihranu na proleće ove jeseni zasejanih stanih useva.